Sada ću pročitati izreku naredbe. Iz tih razloga sud glasom 13:2 potvrđuje privremene mjere koje su određene u naredbi 26. januara 24. i 28. marta 24. koji trebaju da odmah i efektivno stupe na snagu. Glasali za predsjednik suda Dačes Ebraham, Jusef, Švej, Bandari, Ivasava, Nolte, Charlesworth, Bran, Gomez Robledo, Cleveland, Oresko, Kladi. Glasali protiv, potpredsjednici Sabutinde, sudija ad hoc Barak. Broj 2. Određuju se sljedeće privremene mjere. Država Izrael će u skladu sa svojim obavezama iz Konvencije o sprečavanju i kažnjavanju zločina genocida i u svjetlu sve gorih uslova života s kojima se suočavaju civili u oblasti Rafah, pod A, glasanjem 13:2, odmah će zaustaviti vojne ofanzive i bilo kakve druge aktivnosti u oblasti Rafah koji mogu na palestinsku grupu u Gazi da nametnu uslove života koji bi mogli dovesti do njihovog fizičkog uništenja djelimično ili u cijelosti. Glasali za predsjednik Salam, sudije Abraham, Jusuf, Švej, Bandari, Ivasava, Nolte, Charlesworth, Brown, Gomez Robledo, Cleveland, Oresko, Klad. Glasali protiv, potpredsjednik Sebutinde, sudija ad hoc Barak. Glasanjem 13:2, da se održi otvoren prelaz Rafa za neometano pružanje odgovarajućeg obima hitno potrebnih osnovnih usluga i humanitarne pomoći. Glasali za predsjednik Salam, sudije Ebraham, Jusuf, Švej, Bandari, Ivasava, Nolte, Charlesworth, Bran, Gomez Robledo, Cleveland, Oresko i Klad. Glasali protiv, potpredsjednik Sebutinde i ad hoc sutija Barak. Pod C, glasanjem 13:2, preduzeti efektivne mjere kako bi se osiguralo nesmetan pristup pojasu Gaze, bilo kakve emisije, istraživačke komisije, misije otkrivanja činjenica ili drugog istraživačkog tijela kojim je mandat dao odgovarajući organ Ujedinjenih nacija da istraže navode o genocidu. Glasali za predsjednik Salam i sudije Ebraham, Jusuf, Švej, Bandari, Ivasava, Nolte, Charlesworth, Bran, Gomez Robledo, Cleveland, Oresko, Klad. Glasali protiv, potpredsjednik Sebutinde i ad hoc sudija Barak. Pod 3. Glasanjem 13:2, odlučeno je da će država Izrael dostaviti izvještaj sudu o svim preduzetim koracima kako bi se implementirala ova naredba u roku od jednog mjeseca od datuma izdavanja ove naredbe. Glasali za predsjednik Salam, sudije Ebraham, Jusuf, Švej, Bandari, Ivasava, Nolte, Charlesworth, Bran, Gomez Robledo, Cleveland, Oresku, Klad. Glasali protiv, potpredsjednice Butinde i ad hoc sudija Barak.